Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da penzioneri u Banja Luci ne smiju ostati bez prava na javni prevoz i da će izdvajanjem finansijskih sredstava podržati sve prevoznike koji će sa tim prevazići trenutne probleme. Dodik je rekao da je razgovarao sa prevoznicima koji vrše usluge javnog prevoza u Banja Luci, koji su ga upoznali sa problemima sa kojima se suočavaju uslijed neispunjenja obaveza od gradske uprave, saopšteno je iz kabineta predsjednika. Dugovanja koja su se nagomilala ugrožavaju njihovo poslovanje i ugrožava normalno funkcionisanje. Apelujem da gradska uprava izmiri sve obaveze prema autoprevoznicima, jer građani ne smiju ispaštati, istakao je Dodik. On je podsjetio da je izglasana odluka da grad plaća prevoz za sve penzionere u Banja Luci, jer najstariji sugrađani to zaslužuju. Oni bez tog prava ne smiju ostati zbog bilo čije neodgovornosti. Izdvajanjem finansijskih sredstava podržat ću sve prevoznike koji će sa tim prevazići trenutne probleme, dok je dugoročno rješenje izmirenje svih obaveza od strane grada prema prevoznicima, rekao je Dodik.